Kompanije iz Srbije zainteresovane su za saradnju sa beloruskim kompanijama i proširenje poslovanja na tom tržištu, a predstavnici vlada dve zemlje učinit će sve da u tome pomognu. Rečeno je danas na otvaranju poslovnog saveta privrednih komora Srbije i Belorusije. Ministar privrede Srbije Željko Sertić rekao je da tome u prilog ide i to što imamo protokol o slobodnoj trgovini sa tom zemljom. On je dodao da je u poseti Belorusiji do sada najveća delegacija iz Srbije koju čini više od 100 privrednika. Prošle godine nivo robne razmene sa Belorusijom iznosio je oko $100 miliona, što je prema Sertićevim rečima daleko ispod potencijala, kao i da će na sastancima sa predstavnicima resornih ministarstava vlade Belorusije razgovarati o predlozima i načinima za unapređenje privredne saradnje. Imamo kompanije iz Belorusije koje su zainteresovane za kupovinu preduzeća u Srbiji i ti procesi su već u toku, a takođe imamo i beloruske kompanije koje prodaju robu u Srbiji, rekao je on. Kako je kazao, postoji i zajednička saradnja u oblasti proizvodnje gasnih autobusa, a takođe Srbija izvozi dosta poljoprivrednih proizvoda u Belorusiju. On je ukazao i da se potencijal Srbije krije u IT sektoru, te i da u toj oblasti ima prostora za zajedničko delovanje. Mi tražimo u razvoju malog biznisa veliku šansu i u tom smislu smo opredelili i ozbiljna sredstva finansijska za pomoć našim preduzetnicima, ali isto tako kroz promenu velikog broja zakona, kroz promociju preduzetništva želimo da istaknemo koliko su ljudi koji rade od svog posla važni za svaku državu, koliko trebaju da budu. Predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež podsjetio je da je u Minsk doputovala delegacija koju čini 140 privrednika, predstavnika kompanija, ali i poljoprivrednih proizvođača. U okviru poslovnog saveta za saradnju između PKS i Beloruske trgovinske industrijske komore, tokom dana biće održani poslovni susreti predstavnika srpskih i beloruskih kompanija. Državno-privrednu delegaciju u Minsku predvodi ministar privrede Željko Sertić, a u delegaciji su pored predsednika PKS Marka Čadeža i predstavnici Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, zatim savjetnik ministra privrede Srbije Aleksandar Tomić, savjetnik premijera za investicije Danilo Cicmil, kao i narodni poslanik Dragomir J. Karić. U okviru poslovnog foruma u Minsku, privredna delegacija koju predvodi ministar privrede Željko Sertić, najpre je juče obišla gradilište kompanije Allianz Beka Group. Ministar privrede Sertić i narodni poslanik Dragomir J. Karić položili su kapsulu sa pergamentom u kamen temeljac za izgradnju kompleksa koji će nositi ime našeg poznatog slikara Paje Jovanovića, koja se nalazi u aleji Picasso. Sve 54 zgrade u kompleksu nose nazive čuvenih svetskih slikara, među kojima je i srpski velikan Jovanović. Reč je o projektu vrednom 3,5 milijarde evra na kojem je angažovano više od 200 inženjera. Ministar Sertić rekao je da je cilj da uposlimo što veći broj domaćih kompanija na ovom području. Tom prilikom izrazio je zadovoljstvo što se nalazi na velikom građevinskom kompleksu koji radi jedna srpska kompanija. Naš zadatak je da i na ovom području uposlimo što veći broj srpskih kompanija koje dolaze iz Republike Srbije. A posebno zadovoljstvo je što mogu da konstatujem da preko 200 inženjera radi na ovom projektu, a pogotovo što će u narednom periodu kada krenu mašinski zanatski radovi, najveći broj kompanija upravo iz Srbije raditi izvođenje tih radova, rekao je između ostalog ministar Sertić. Kako smo dogovorili sa vlasnicima kompanija, pogotovo za projekat Minsk World, biće organizovan jedan veliki regionalni dan ili nedelja dobavljača koji ćemo organizovati u Beogradu, kako bismo što više kompanija iz Srbije, ali i iz celog regiona, organizovali da sa svojom ponudom usluga i proizvoda mogu da učestvuju u izgradnji ovog velikog projekta.